Za kinesku Sinopharm vakcinu je bilo najveće interesovanje u Staropazovačkoj opštini od početka imunizacije. Zatim za cepivo Pfizer-BioNTech proizvođača i AstraZeneca najmanje se radilo sa ruskom vakcinom Sputnik V zbog njenih specifičnih uslova za rad na terenu. Kinesku nisam imao nikakve reakcije i evo danas sam primio drugu, tako da vidjet ćemo. Primila sam 18. februara, danas imam zakazano ovu drugu, što kažu, revakcinu i to je to. U prvoj nisam imao nikakav problem, ni nekakvu temperaturu, ni ništa, znači normalno sam se osjećao, tako da nisam imao baš nikakve probleme između prve i sad ove druge revakcinacije. Na punktu za vakcinaciju Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj se radi dvosmenski svakodnevno i vikendom, tako da prepodnevna smena radi revakcinu, a druga vrši imunizaciju građana prvom dozom. Da bi izbjegli rizik od greške koja se to čujemo zadnjih dana desila na terenu, da ljudi prime drugu vakcinu u odnosu, različitu vakcinu u odnosu na prvu dozu, mi smo jednostavno to razdvojili da u prepodnevnim satima se daje druga doza, odnosno revakcina, a u popodnevnoj smeni da se radi sa prvom dozom vakcine. Tako da smo tu, ja mislim, sveli rizik od greške u radu na najmanju moguću meru. Imunizacija se radi prema planu prioriteta koji je uradio tim stručnjaka Instituta za javno zdravlje Batut, objasnila je direktorka Doma zdravlja u Staroj Pazovi doktorka Snežana Tabaković, jer u posljednje vrijeme imaju dosta poziva onih koji su se prijavili za vakcinaciju i čekaju svoj termin. Ti prioriteti se zasnivaju na starosti pacijenata. Znači, grupa prvog prioriteta su bili najpre korisnici staračkih domova, zatim zdravstveni radnici koji rade u crvenim COVID zonama, a onda su išli naši sugrađani stariji od 75 godina, pa sljedeća grupa od 65 do 70 i tako. S obzirom na to da opština Stara Pazova ima oko 55.000 punoletnih stanovnika, ako se izuzmu porodilje, trudnice i oni koji ne mogu da se vakcinišu iz zdravstvenih razloga, u imunizaciji je učestvovalo oko 15% stanovnika, od čega je oko 7% kompletno vakcinisano.